Danas je u Vojvoda Stepi u sklopu osnovne škole 4. oktobar otvoren višenamenski sportski teren sa multifunkcionalnom podlogom. Ovom prilikom u Vojvoda Stepu stigao je pokrajinski sekretar za sport i omladinu Vladimir Batez kao i velikani srpskog rukometa. Danas imam veliko zadovoljstvo da otvorimo ovaj predivni teren u sklopu osnovne škole 4. oktobar. Ovo je zajednički projekat pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu i lokalne samouprave. Ukupna vrednost projekta je 6 miliona i zajednički smo učestvovali u finansiranju ovog projekta. Posebno mi je zadovoljstvo jer sam imao i priliku da ovu školu obiđem i da ovo nije jedini projekat koji zajednički realizujemo i tada smo i napravili ovaj dogovor s obzirom da je ovo mesto i okupljanja i dece i omladini u sklopu škole je bilo idealno da realizujemo taj projekat jer je to sve ono što i radimo u proteklih par godina, a to je da preko konkursa za sanaciju, adaptaciju, opremanje i izgradnju sportskih terena preko 80 projekata smo uložili u školsku sportsku infrastrukturu, da li u sanaciju fiskulturnih sala, izgradnju ili u sanaciju otvorenih terena, jer u manjim mestima to je mesto okupljanja i sportista i omladine. Tako da ovo je dalo stvarno jedan potpuno novi izgled ovom terenu, u ovoj školi. Ja sam prezadovoljan što vidim jednu divnu ovakvu sliku, puno dece, puno ljudi, izuzetan događaj za Vojvodu Stepu i nastavljamo sa zajedničkim projektima. Sekretarijat je finansirao zajedno naravno sa opštinom izgradnju jednog otvorenog terena u Srpskoj Crnji, tako da ukupna vrednost neke podrške naše u prethodnom periodu je oko 10 miliona dinara, tako da stvarno veliko zadovoljstvo. Danas imamo i velike šampione rukometne, Neđu Jovanović i Vladu Mandića, koji su donirali opremu. Mi smo kao sekretarijat isto doneli i odbojkaške lopte da doniram lokalnom odbojkaškom klubu koji godinama unazad ovdje vodi naš proslavljeni reprezentativac Mića Đurić, tako da stvarno jedan predivan sportski dan, predivan sportski teren i ono kao što ste i rekli da retko koje mesto ima ovako jedan lep sportski kompleks u Vojvodini. Predsjednik opštine Nova Crnja Vladimir Brakus zahvalio se pokrajinskom sekretaru za sport na realizaciji ovog projekta i istakao njegov značaj. Ovakva jedna investicija je od velikog značaja za naše seoske sredine, koje u našoj opštini su sve sela. Koristit će je rukometaši rukometnog kluba Vojvoda Stepa, mali fudbaleri, pioniri i petlići iz fudbalskog kluba, odbojkašice ovdje iz Vojvode Stepe također i naravno školska deca za nastavu fizičkog, za rekreaciju, za sve i naravno svi građani kako Vojvode Stepe, tako naše opštine i okolnih sela iz opštine Kikinda, iz Žitišta i okoline. Do sada su bili tereni, ali ovakvi uslovi koje smo sad stvorili mnogo znače da deca imaju bolje uslove i da se opredeljuju da ostaju na selu i da tu mogu da nađu svoj put ka nekom daljem ili sportskim nekim uspesima ili da se ovdje naprave pa da naprave na nekom drugom planu neke uspehe u školovanju. Mi smo poznati po sportu u našoj opštini, imamo mnogo klubova i to podržavamo u velikoj meri, tako da se nadamo i imamo već šampione i nadamo se da ćemo iznedriti neke nove i da će ova deca ovdje što danas vidite, da ćemo ih gledati na TV ekranu kao ove naše goste danas što su ovdje i Vladu Mandića i Neđu i Šijana i ostalo. Ponosni smo što smo uspjeli da ovakav projekat uradimo u Vojvode Stepi, ponosni smo što smo uspjeli obećanje da ispunimo koje smo još pre godinu dana i naravno morao bih da se zahvalim pokrajinskom sekretaru za sport Vladimiru Batusu, jer bez njegove podrške i njegovog sekretarijata teško da bi mi sami uspjeli ovako ozbiljan projekat uraditi. Rukometaš Vlada Mandić sa svojim kolegama dodelio je sportske rekvizite. Ja sam recimo čak i u Beogradu počinio koji je, da kažem, veliki sportski centar i nismo imali ovakve otvorene terene, nego smo igrali na puno lošim terenima. Tako da mislim da je jedan, pošto inače rukomet sport malih mjesta, mislim da je ovo jako dobro što je Vlado Batus, odnosno pokrajinski sekretarijat ulaže na ovaj način u ovaj sport
Meni je drago da je to rukomet, ali za sve ostale sportove. Ja sam danas došao već kada sam ovdje, želio bih da kažem da su i Nedeljko Jovanović ovdje isto rukomet i reprezentativac, kao i Dane Šijan, bivši rukomet i reprezentativac, da su došli danas sa nama, i kao i Marko Isaković, bivši trener Partizana i kondicioni trener reprezentacije, došli su da podržimo ovo. Direktorica osnovne škole 4. oktobar Nataša Smiljanić također se zahvalila na ovoj pomoći i zbog nje izrazila veliko zadovoljstvo. Teren je, nadam se, fantastičan. Mislim da će poslužiti našoj deci, školskoj deci, učenicima škole, poboljšaće kvalitet časovima fizičkog vaspitanja. Naravno da će i deca iz susjednih sela dolaziti verovatno kod nas, tako da koristit će i klubovima koji aktivno rade u Vojvoda Stepi, naročito rukometašima, fudbalerima, odbojkašima. Nadam se da će ovaj teren također uticati na to da mnogo mladih ostane u selu. Ovakvi projekti naročito su značajni za male sredine jer omogućavaju deci i omladini da razvijaju svoje potencijale.